Dobar dan, ja sam Jovan Peršić. Danas ću vam pokazati jednu šahovsku minijaturu koja je dobra za početnike u šahu. Bijeli igra e4, crni igra e5. Bijeli igra razvojan potez skakač f3, crni brani pijuna na e5, igra skakač c6. Bijeli se razvija lovcem na c4, a crni igra skakač D4. Malo nelogičan potez. Crni i bijeli jede pijuna na E5. Sada crni igra dama G5. Crni jede, bijeli jede pijuna na F7. Sada crni jede pijuna na G2 i napada topa. Sada je bijelom jedini potez da igra top F1 da bi se odbranio i crni jede pijuna na E4, dava šah. Bijeli se ne može pokriti damom jer jede skakačem sa D4, zato se mora pokriti lovcem na E2 i skakač F3 imat. Ugušen imat.